Ovaj meč omogućili su vam Pepsi i Heineken, zvanični sponzori UEFA Champions League. Borussia Dortmund, PSV. Sreda u 21 čas. Arena Premium 2. Ovaj program omogućuju vam Just Eat i Turkish Airlines, zvanični sponzori UEFA Champions League. Život nas na razne strane savija, svako za svoju ekipu navija. Živimo tako po svojoj želji kao rivali i prijatelji. Decenijema nekoliko puta nedeljno Miletovo i Rašinovo zborno mesto je kafana Autokomanda. Zastavnik prve klase u penziji, Mile, on je partizanovac, a milicajac takođe u penziji, Raša, on je zvezdaš. Manchester United, Everton. Subota, 13:30, Arena Premium 1. Gledanje utakmice omogućili su vam Admiral Bet i Arena Sport.